Uvaženi gledaoci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. Na početku naslovi dana. U ODT-u počela saslušanja u vezi slučaja Tunel. Milatović ocijenio da je to udar na institucije sistema i pravosuđe. DPS-u sporan obilazak tunela Abazovića i saradnika. Ministar financija Aleksandar Damjanović na sjednici vlade je kazao da je sve spremno za popis 1. novembra. Abazović najavio da će sve penzije biti uvećane za 5%. Uskoro će u crnogorskom obrazovnom sistemu objekte osiguravati i o bezbjednosti učenika brinuti stručna lica koja su neophodne kvalifikacije za taj posao stekla kroz obuku na Policijskoj akademiji u Danilovgradu. U Tehnopolisu upriličena komemoracija doktoru Dragoslavu Bukviću. Dosadašnjim popisom predmeta u depou obijenog Višeg suda u Podgorici utvrđeno je da nedostaje određena količina oružja te da se radi o predmetima koji su većinom pravosnažno okončani, dok je mali broj onih predmeta koji su u radu. To je u izjavi za televiziju Crne Gore saopštila sutkinja Višeg suda Vesna Kovačević. Kako kaže, tunel koji je prokopan od privatnog stana u Njegoševoj ulici do depoa u Višem sudu danas je saniran. Kazala je da je kamerama pokriven dio od ulaznih vrata do depoa, ali da kamera u depou nema. Rukovodilac ODT-a Duško Milanović u saopštenju navodi da su izuzeti tragovi sa lica mjesta koji su upućeni na odgovarajuća vještačenja, a također i video nadzori. Danas su u osnovnom državnom tužilaštvu počela saslušanja svih koji imaju ili mogu imati određena saznanja u vezi predmetnog slučaja. Radi zaštite interesa postupka, osnovno državno tužilaštvo se za sada više neće javno oglašavati do prikupljanja relevantnih dokaza povodom predmetnog slučaja, zaključio je Milanović. Komentarišući prokopavanje tunela do Višeg suda u Podgorici, predsjednik države Jako Milatović je ocijenio da je to udar na institucije sistema i pravosuđe. Pozivam zaista na odgovornost, pozivam na potpunost i rasvetljavanje slučaja, jer tunel jeste udar na pravosuđe i udar na Crnu Goru. Ja očekujem od svih nadležnih organa da u potpunosti rasvijetle taj udar, da se nikada više ovakva stvar ne može desiti. Borba protiv organizovanog kriminala, mafije i korupcije je borba svih poštenih građana Crne Gore. To je borba za bolju budućnost naše djece i očekujem od institucija sistema da se odgovorno odnesu povodom toga. A vršilac dužnosti predsjednika DPS-a Danijel Živković poručio je da će ta partija podnijeti krivičnu prijavu protiv premijera u tehničkom mandatu Dritana Abazovića, koji je juče zajedno sa ministrima, policijskim vrhom, fotografima i pripadnicima obezbjeđenja, bez odobrenja tužioca ili Vrhovnog suda, obišao stan i tunel koji je prokupan od zgrade Višeg suda u Podgorici. Imamo situaciju u kojoj danas nijedna institucija u Crnoj Gori nije sigurna. Bez ikakvih problema je neko u trajanju od 2 mjeseca došao do depoa Višeg suda i tamo mogao da ponese neki dokazi. Danas neko može da se pita u tim krivičnim postupcima koliko su ti dokazi kompromitovani i da li se može nastaviti vođenje krivičnih postupaka onako kako to propisuje zakon. I po običaju, kako se to dešava u Crnoj Gori, dolazi do prebacivanja odgovornosti i da stvar bude još gora, još teža, zbog navodnog PR-a ili slikanja sa lica krivičnog mjesta gdje je izvršeno krivično djelo, imali ste prilike juče da vidite još veći skandal neviđenih razmjera kojem premijer i ministri u vladi tog istog premijera su zatečeni u kompromitaciji dokaza na mjestu izvršenja krivičnog djela. Ministarstvo ekologije, prostornog planiranja i urbanizma saopštilo je da je iz pisarnice tog resora nestao djelovodnik iz 2022. godine u koji se, kako su naveli, upisuju predmeti Direktorata za inspekcijski nadzor, odnosno građevinske inspekcije. Riječ je o djelovodniku vezanom za inspekcijski nadzor, a ministarka ekologije, prostornog planiranja i urbanizma u tehničkom mandatu, Ana Novaković-Đurović, kazala je da sumnja da je po dokumentu ukraden kako bi se onemogućilo adekvatno funkcionisanje ministarstva
ministarstva u ovoj oblasti. Kako se značajan broj dokumenata građana odnosi upravo na ovu djelatnost ministarstva, važno nam je da o ovom pitanju budu pravovremeno i objektivno informisani, kažu u saopštenju. Slučaj je prijavljen policiji i očekuje se pokretanje postupka. Ministar financija Aleksandar Damjanović rekao je na današnjoj sjednici vlade Crne Gore da je sve spremno za popis 1. novembra te da ne postoji šansa da bilo ko omete ovaj proces. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović naveo je da je ovo pitanje ne treba politizovati, a da se moraju odrediti dugoročne strategije razvoja države. Abazović je najavio i da će sve penzije biti uvećane za 5%, pa je vlada dala saglasnost ministarstvu da što prije krene sa isplatom uvećane penzije. Uskoro će u crnogorskom obrazovnom sistemu objekte osiguravati i o bezbjednosti učenika brinuti stručna lica koja su neophodne vještine i kvalifikacije za taj posao stekla kroz obuku na Policijskoj akademiji u Danilovgradu. Naime, riječ je o obrazovnom programu asistent-asistentkinja u sprečavanju nasilja i vandalizma u školama za koji se zainteresovani mogu prijaviti do 29. septembra. Prema konkursu koji je raspisala Policijska akademija u Danilovgradu, a Ministarstvo prosvjete objavilo na svojoj stranici, za program obrazovanja za sticanje stručne kvalifikacije asistent-asistentkinje u sprečavanju nasilja i vandalizma u školama, mjesta ima za 20 kandidata. Ali s obzirom na veliko interesovanje, postoji mogućnost da broj upisanih bude i veći. Kazala je Snežana Kadović, rukovoditeljka Odjeljenja za međunarodnu saradnju i odnose sa javnošću Policijske akademije, ustanove licencirane za obuku budućih zaštitara u školama. Konkurs je raspisan i jako je veliki broj ljudi koji su se već prijavili, a isto tako je jako veliki broj ljudi koji se interesuju negdje putem telefona, putem mail adrese i tako dalje. Tako da evo čak razmišljamo da možda dvije grupe obučimo istovremeno, ali vidjet ćemo kakve će biti mogućnosti predavača i Policijske akademije. Ukoliko bude za to mogućnosti, gledat ćemo da to budu dvije grupe po 20 polaznika. Realizacija programa počeće 2. oktobra i trajati 35 radnih dana, odnosno 7 sedmica. Tokom tog perioda polaznici ove stručne obuke steći će vještine neophodne za kvalitetno obavljanje radnih zadataka, ističe Kadović. Ta lica će biti osposobljena da reaguju, odnosno da zaustave svako ponašanje kako učenika, tako i drugih lica koje se nađu u školskom prostoru, da zaustave, odnosno spriječe ponašanje sa elementima nasilja, odnosno vandalizma. Osposobit će se za komunikaciju, osposobit će se za samoodbranu, za nadgledanje lica i vozila u školskom prostoru, za očuvanje i zaštitu imovine koja se nalazi u školskom prostoru i za neke još druge stvari. Odluku o angažovanju asistenata u sprečavanju nasilja i vandalizma u školama ne treba shvatiti kao optimalno rješenje. Naime, od nadležnih institucija očekuje se da budu efikasne i u implementaciji drugih mogućih odgovora na problematiku vršnjačkog i drugih vidova nasilja u vaspitno-obrazovnim ustanovama, ističe Dejan Milović, saradnik u nevladinoj organizaciji Osvit. Naš stav je da školama su potrebni pedagog, psiholog i stručne službe. Školi su potrebne osobe sa diplomama, a ne osobe sa raznim kursevima. Zaštitari neće rešiti probleme bezbednosti kao što nisu rešile probleme u drugim nekim državama u okruženju. Naprotiv, ti neki zaštitari su bili čak i žrtve. Tako da, ne kroz bezbednostne aspekte, već kroz obrazovne aspekte treba država da reaguje. Podsjećamo, iz Ministarstva prosvjete su ranije saopštili da pripremaju izmjene i dopune pravilnika o normativima i standardima za sticanje sredstava iz javnih prihoda za ustanove koje realizuju javno važeće obrazovne programe, na osnovu kojeg bi u ovoj školskoj godini u cilju prevencije i borbe protiv vršnjačkog nasilja trebalo da bude zaposleno 60 psihologa i pedagoga. Period adaptacije djece u vrtiću je važan i osjetljiv proces koji zahtjeva pažnju i podršku od strane roditelja i vaspitača. Ovaj period predstavlja tranziciju iz porodičnog okruženja u kolektivni ambijent i može biti izazovan kako za djecu, tako i za njihove roditelje. Iz javne ustanove Dragan Kovačević navode da u svim vaspitnim jedinicama sve teče u skladu sa predviđenim planom i programom.
Polazak djece u vrtić može biti izazovan period, ali uz podršku roditelja, vaspitača i vršnjaka, većina djece se brzo prilagodi na novo okruženje. Važno je pratiti dijete tokom ovog procesa. 4. septembar je nekako mjesec koji inače rezervisan, da kažem, za adaptaciju djece i da kažem da je to neka glavna aktivnost na koju su i vaspitači fokusirani. Adaptacija djeteta, dakle, zavisi od samog malca, da kažem, i od toga koliko je on i psihički pripremljen za nešto što ga očekuje. Ujedinović ističe da je od velike važnosti da pripreme za vrtić počnu i prije samog polaska djeteta. Ono što mi savjetujemo kao stručni saradnici jeste da vrtić ne bude to neko prvo mjesto kada će se dijete odvojiti od svojih roditelja, to je najbolje da urade uz pomoć neke osobe koje vjeruju, da li je to brat, sestra ili bilo ko, eto da dijete malo ostane nasamo sa njim, pa tek onda da krene u vrtić. Isto sugerišemo roditeljima da bi valjalo da, recimo, dijete prije nego što krene u vrtić, da roditelji prošetaju s njim do vrtića, da mu pokažu da je to mjesto u kojem će onda boraviti, da su tu drugari, da ga čekaju i sve će to teći i ići nekako normalnije i drugačije nego što bi bilo samo da ga ostave u vrtiću. Također, važno je da roditelji imaju potpuno povjerenje u vrtić u kojem dijete boravi, jer je sve prilagođeno njegovim potrebama. Vujedinović naglašava da su u svim vaspitnim jedinicama javne ustanove Dragan Kovačević sprovedene potrebne pripreme kako bi se osiguralo da sve bude čisto i spremno za početak još jedne godine lijepog druženja. Mislim, 20 vaspitnih jedinica, gotovo nema jedinica u kojoj nešto nije odrađeno, od sanitarija, takvih radova, do radnih soba, hodnika, iz polja se čak radilo na iscrtavanju pojedinih vrtića. Eto, sve kako bi taj ambijent djeci ovako dosta poboljšali, jer zdravlje i sigurnost djete svakako na prvom mjestu. Tu je također i vaspitno-obrazovni rad koji je u vrtiću gotovo neizostavan, tako da je pribavljeno raznog i didaktičkog materijala, određenih igrački. Također imamo i upotrebu ovih audiovizualnih uređaja poput televizora, DVD-a. To sve, kažem, sadržaji koji su namjenski, koji su planirani za djecu. U vrtiću se ništa ne dešava onako stihijski ili nekako neorganizovano. Svako dijete se prilagođava vrtiću na svoj način i u svom tempu, pa je strpljivost i razumijevanje prema djetetovim emocijama i potrebama neophodno. Roditelji se savjetuju da budu istrajni i ne posustanu nakon prvog plača i negodovanja, te da održe otvorenu komunikaciju sa zaposlenima u vrtiću. Nastavljamo sa lokalnim temama. U Tehnopolisu je upriličena komemoracija ginekologu Dragoslavu Bukviću, koji je tokom višedecenijskog rada u opštoj bolnici Nikšić zavrijedio veliko poštovanje kolektiva, ali i pacijenata. Doktor Dragoslav Bukvić rođen je 1959. godine u Sarajevu. Karijeru u medicini započinje tokom ratnih dešavanja 90. godina kao specijalizant ginekologije. Tokom tog teškog perioda na prostorima bivše Jugoslavije pružao je pomoć tamo gdje je bila najpotrebnija, kako i nalaže Hipokratova zakletva, istakla je direktorica opšte bolnice Nikšić Dušanka Miletović-Perović. Svoj profesionalni put nastavlja preko Srbije i Italije, da bi 1997. godine zaposlenje našao u Nikšićkoj opštoj bolnici kao specijalista ginekologije. Postao je prepoznat po predanom radu i unapređenju zdravstvenog sistema. Šta nama preostaje? Preostaje da mu budemo zahvalni što je bio sa nama, što je član naše kolektiva, što je član porodice i da ga vječno nosimo u našim srcima. Bio je omiljen među pacijentima, ali i kolegama, koji ga pamte isključivo po dobrim djelima. Kako se moglo čuti na komemoraciji, i pored ličnih problema i borbe sa teškom bolešću, uvijek je imao lijepu riječ za članove kolektiva, ali i važne životne lekcije. Neki od nas su manje, neki više radili sa Draganom, ali svima nama nam je zajedničko da smo od njega mogli naučiti kako da se odnosimo prema poslu, pacijentu, kolegama, porodici. Prisutnima se obratio i njegov sin Aleksandar Bukvić, koji je evocirao uspomene na oca. U ime porodice Bukvić želim da se zahvalim na podršci cjelokupnom kolektivu Nikšićke bolnice i Doma zdravlja, kao i mnogobrojnim prijateljima i kumovima koji su tu uz nas čitavo vrijeme. Hvala vam. Doktor Dragoslav Bukvić preminuo je 4. septembra. Dešavanja iz Nikšića će od sada regionalno biti praćena i na kanalu Arena Sport, istakao je savjetnik predsjednika opštine Nikšić Miljan Mijušković. Prema njegovim riječima, naporno se radilo kako bi snimili više emisija koje predstavljaju borilačke i outdoor sportove. Također je dogovorena dugoročna saradnja i sa lokalnom turističkom organizacijom, kao i sa pojedinim sportskim klubovima. Mijušković je naveo da mu je drago što su predstavnici Arena Sport televizije prepoznali Nikšić kao grad koji ima tradiciju
tradiciju borilačkih sportova, velike šampione, kao i potencijal za sportove na otvorenom. Ne propusti cool ponudu, jer sve dobijaš za samo 14 euro i 99 centi mjesečno. Sjajni Realme C55 i 200 GB za surfovanje mrežama uz siguran net servis. Da sve avanture budu sačuvane, dobijaš i 100 GB prostora na M-disku i još mnogo cool benefita. A najbrži dobijaju na poklon vrhunske Realme Buds R3 slušalice. Mtel, imate prijatelje. I za kraj kratko podaci o vremenu. Sutra u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano, na sjeveru promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Vjetar uglavnom slab do umjeren promjenjivog smjera, a najviša dnevna temperatura do 32 stepena. Još jednom naslovi dana. U ODT-u počela saslušanja u vezi slučaja Tunel. Milatović ocijenio da je to udar na institucije sistema i pravosuđe. DPS-u sporan obilazak tunela Abazovića i saradnika. Ministar financija Aleksandar Damjanović na sjednici vlade je kazao da je sve spremno za popis 1. novembra. Abazović najavio da će sve penzije biti uvećane za 5%. Uskoro će u crnogorskom obrazovnom sistemu objekte osiguravati i o bezbjednosti učenika brinuti stručna lica koja su neophodne kvalifikacije za taj posao stekla kroz obuku na Policijskoj akademiji u Danilovgradu. U Tehnopolisu upriličena komemoracija doktoru Dragoslavu Bukviću. Uvaženi gledaoci, toliko u ovom vinku. Čitajte i naš portal na rtnk.me. Hvala na pažnji.